on je nestao 19. juna 99. godine. On je krenuo sa komšijom i sa još jednim čovekom, krenuli su na put za Srbiju. Saznajem od komšije Albanca da je on zaustavljen u mestu Labljane, da su ih tu kidnapovali. Do današnje dana ne znam ništa o sudbini svoga muža. U nekom vlaunežduhom, pridružaj je kačen hirurg, doktor Mitrovic, pa zbombardime vet natos, situ, gjendja u kesu, edhe aj vendose për medalj, për malj dzi, edhe zbashko me 23 vjet, do me thonë, i ka nëndzon ushtria sërbe, edhe prej ati momentit mos dihet kur që për ta. Kad se je planirano da se osnuje resursni centar, to je svim porodicama dalo veliku nadu, takođe isto i meni. Na početku i jest je bilo tako, zato što smo se svi našli na jednom mestu sa istim problemom. Presat nuk na humbin as një here dhe shpresoj që do të gjejmë një dit. Unë e kom pas nanën pas luftës gjallë. My main expectations is to make sure that the families find the body remains of their relatives. This is key, this is important. They need to know about the truth. They need to understand what happened to their relatives.